Projekat reintegracija 2, čiji je nosilac nemačka organizacija ASB, partner na realizaciji IDS iz Beograda, a lokalni partner Ternipe iz Pirota, ulazi u treću fazu. Dobri rezultati ostvareni u prethodna dva ciklusa daju prostor za otvaranje novog ciklusa za tri kategorije. Pre svega to je komponenta samozapošljavanja, u okviru koje ćemo odabrati 20 kandidata za obuku koji će ući u ciklus osnovnih biznis obuka, a najbolje napisanih 10 biznis planova će biti nagrađeno dodeljivanjem grantova u iznosu do 3000 eura za kupovinu mašina i opreme za otpočinjenje sobstvenog biznisa. Raspisan je i treći javni poziv za izbor poslodavca za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica korisnika projekta. Da ćemo opet zaposliti 9 osoba kod poslodavaca s teritorije grada Pirota, a poslodavci će za uzvrat dobiti grantove u vidu mašina i opreme koje su njima potrebne za razvitak njihovih trenutnih biznisa u iznosu do 3750 eura sa obaveznim njihovim učešćem od 10%. Otvoren je i drugi javni poziv za izbor korisnika za dokvalifikaciju i prekvalifikaciju. Ukupno 16 kandidata će dobiti plaćene obuke, plaćene željene obuke u prekvalifikacijama i dokvalifikacijama. Nosioci projekta nastavljaju realizaciju projekta kroz nove cikluse zadovoljni prethodno ostvarenim rezultatima, ističe Dojčinović. Podsjetit ću vas da smo mi ukupno u dva prethodna ciklusa zaposlili 30 osoba kod poznatog poslodavca, dodelili smo ukupno 35 grantova za otpočinjanje sobstvenog biznisa u iznosu do 3000 eura i ukupno 26 kandidata je završilo obuke u prekvalifikacijama i dokvalifikacijama, zaista širokog spektra zanimanja, pogotovo oni koji su izuzetno traženi trenutno na tržištu rada u gradu Pirotu. Rok za prijavu je 31. maj. Projekat reintegracija 2 koji se na teritoriji Pirota realizuje u nekoliko faza traje do 30. aprila 2025. godine.